5. oktobra 2022. godine sa početkom od 19 časova u Kruševu u Makedoniji biće održan memorijalni koncert pod nazivom Sa ljubavlju za Tošeta Proeskog. Koncert je posvećen obeležavanju 15 godina od koncerta koji je Toše Proeski održao 5. oktobra 2007. na gradskom stadionu u Skoplju i naravno pevao njegove bezvremenske hitove koji su obeležili njegovu karijeru. Nastupaju Jelena Tomašević, Beniša Ćiri, Dani Dimitrovska, Vlatko Gruevski, Bojan Marović, Kristina Arnaudova, Joce Panov, Martinijan Kirilovski, Karolina Gočeva, Goko Tanevski, Biljana Josifov i Omar Džaferovski.